Stav gospodina Orbana ja u potpunosti podržavam po ovom pitanju. To što on govori, to je tako evidentno, međutim u Europi postoji nekakva škola mišljenja da ne treba razmišljati. Donesu se odluke, a onda se svi tome čude. A i te odluke nisu odluke, nije embargo na Rusiju i na njezine energente postavila Skupština Ujedinjenih naroda, to nije sveukupni svjetski embargo, nego embargo nekoliko zemalja, konkretno Evropske unije i Amerike. I gospodin Orban štiti interese mađarske privrede, a istovremeno se u Njemačkoj događa to da oni proglašavaju, evo skoro će doći do izglašavanja izvanrednih mjera zato jer nemaju dovoljno plina. I sad pogledajte tu jednu nelogičnost. Ja vama proglasim embargo da neću vašu robu uzimati, a onda kad vi meni zaustavite isporuku te robe, onda ja sam jako nezadovoljan vašim potezom. Mislim da je to jedno licemjerje evropske politike i politike takvih zemalja ponaosob i da je vrijeme da se sjednemo, da Evropska unija sjedne hladne glave bez sentimenata u tom momentu, jer ti sentimenti će se jako loše i skupo odraziti na stanovništvo Evropske unije.